Dani vlade S. Miloševića 2014 od 6. do 29. aprila u sklopu obilježavanja dana grada Banja Luka. Izložba Milunka Savić, heroina Velikog rata. Premijera predstave Solunci govore. Međunarodni naučni skup Vlado Milošević, kompozitor, etnomuzikolog i pedagog. Izložba Vlado S. Milošević. Koncerti studenata i profesora Akademije umjetnosti Univerziteta u Banjoj Luci. Izložba odabranih radova sa 6. svjetskog bijenala studentske fotografije u Novom Sadu. Premijera operete Orfej u podzemlju Žaka Offenbacha. Generalni pokrovitelj manifestacije, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik.